Znači, da bi se tako nešto dešavalo... ogromnih promjena koje se dešavaju. Pa mi nismo svesni, ali kao mi nismo svesni, građani nisu svesni, ali političari mora da budu svesni. Zato je politika ozbiljna nauka, zato je ekonomija ozbiljna nauka. Ona nije nauka koju neki političari doživljavaju, da kažem, vrlo površno. Ekonomija je ozbiljna nauka. Ona se ozbiljno bavi problemima društva i ekonomskim problemima. I predviđenjem, vjerovatno. Naravno, i ona je... Ekonomija ima i jedan futuristički deo, može da meri i da predviđa nešto što će se dešavati. I ono što, oko čega se sada ovog trenutka slažu i Bill Gates, i Elon Musk, i Ferrari, i vodeći svetski ekonomisti, da će u sljedećih 10 godina jedina dva sigurna zanimanja na tržištu rada biti programer,